U školskoj 2019-2020. godini u prvi razred osnovnog školovanja upisana je generacija dece rođene od 1. marta 2012. do 28. februara 2013. godine. Ovog septembra u đačke klupe osnovnih škola u Staropazovačkoj opštini po prvi put sešće 662 učenika. Na veliku sreću i veliku radost svih nas u našoj opštini je svake godine već sve veći i veći broj prvaka, što je zaista ovako iznosimo sa ponosom, jer mali broj opština i mali broj grada u Srbiji može time da se pohvali. Mi smo i ove godine kao i prethodnih godina za đake prvake obezbedili sve udžbenike, pribore i sve ono što im je potrebno da krenu u prvi razred. Nabavka udžbenika i školskog pribora za učenike prvih razreda samo je jedan vid pomoći i podrške koju opština Stara Pazova usmerava na obrazovanje. Najbolji učenici svih naših škola otputovali su da krfu Grčku na more 15 dana, gdje se oni malo bave istorijom i kulturom. U zavisnosti od prioriteta, lokalna samouprava ulaže i u rekonstrukcije ili sanacije školskih objekata. Također već godinama unazad regresira i prevoz učenika i studenata do njihovih obrazovnih ustanova. Za sve ove đake koji idu u srednju školu, koji su sa teritorije, koji su upisali u Staroj Pazovi, 80% opština plaća prevoza, 20% plaćaju roditelji. Tako da blizu 30 miliona izdvajamo svake godine za regresiranje prevoza svih učenika i studenata na teritoriji naše opštine. Ovogodišnja svečana dodjela priznanja i nagrada najuspešnijim učenicima osnovnih i srednjih škola, kao i njihovim nastavnicima i profesorima za postignute rezultate u prethodnoj školskoj godini, biće održana 30. augusta u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi.